U zgradi gradske uprave danas je održan sastanak predstavnika naselja Raštani i regionalnog ureda OHR-a u Mostaru. Sastanku su prisustvovali i dogradonačelnik Safet Oručević te predstavnici gradskih i opštinskih organa vlasti zaduženi za pitanja povratka izbjeglih i raseljenih lica. S obzirom na velike aktivnosti međunarodne zajednice kako na vojnom, tako i na političkom planu u ovom regionu, na zahtjev ambasadora Elerkmana koji je u stalnom kontaktu sa najodgovornijim predstavnicima međunarodne zajednice u Sarajevu, dogovoreno je da se povratak Bošnjaka u Raštane umjesto sutradan dogodi u narednih 14 dana, a najkasnije do 13. decembra. Predstavnici međunarodne zajednice dali su garancije za siguran povratak i boravak Bošnjaka u Raštanima. Obavještavamo sve povratnike da su ovim dobijene garancije šefa regionalnog ureda OHR-a, ambasadora Elerkmana, da će se povratak u Raštane dogoditi najkasnije za 14 dana, a o tačnom terminu i drugim pojedinostima bit će obaviješteni putem nadležnih institucija i sredstava informisanja.